Politehnička škola upisuje učenike na 4 područja rada. Trenutno u ovoj obrazovnoj ustanovi nastavu pohađa oko 660 đaka na 3 jezika. Direktor Isa Planić podsjeća da srednje stručno obrazovanje u našem gradu ima dugu tradiciju, još iz 19. veka. Škola je od 1983. nosila naziv Građevinska škola 18. novembar. U sadašnjoj zgradi nalazi se već 30 godina, a 2002. je dobila naziv Politehnička. Ja sam ponosan na đake Politehničke škole koji su nakon svih ovih decenija postojanja naših struka postali ugledni građani ove zemlje, neki od njih su vrsni stručnjaci, dobre zanatlije, neki od njih su postali univerzitetski profesori, neki su postali jednostavno ugledni građani ovog grada i ove zemlje. Sa druge strane, zaposleni u Politehničkoj školi ispoljavaju jedan izuzetan entuzijazam, vole svoju školu i rado rade u njoj, i to se po ovoj školi, čini mi se, i vidi. Povodom dana škole izloženi su radovi učenika Politehničke škole sa kojima će se predstaviti na projektnoj nedelji, a prikazani su i likovni radovi. Čas da prikaže sve ono što je nacrtala tokom školovanja imala je učenica 3. razreda Majda Vik. Pa na slikama mogu da vide sve i svašta. Uglavnom me zanima akt, anatomija i tako to. Naravno imaju mrtve prirode, to je obično postavljeno na času da radimo. Svečanoj akademiji povodom jubileja škole prisustvovao je i gradonačelnik Subotice Stevan Bakić, koji je istakao da je Politehnička škola ponos grada u oblasti obrazovanja, te dodao da će lokalna samouprava nastaviti da pruža podršku u daljem razvoju. Inače, Politehnička škola je jedan od ponosa u oblasti obrazovanja grada Subotice i ona u narednoj školskoj godini će imati nove obrazovne profile u skladu sa nacionalnim modelom dualnog obrazovanja i potrebama našeg društva. Želeo bih da nastave i dalje sa svojim uspješnim radom, da postižu dobre rezultate. U okviru dana Politehničke škole na otvorenom univerzitetu biće otvorena izložba profesora u penziji Murenji Maćaša.